Sljedeće pitanje. U njemu došla, assalamu alaikum, alaikum salam, rahmetullahi wabarakatuh. Kaže, zanima me ocjena hadisa u kojem stoji da je poslanik sallallahu alaihi sallam rekao Selman, uzar al-Faris, je od nas, od moje porodice. Selman je od nas, od moje porodice. Hadis je, znači to je tekst hadisa. Hadis je zabilježio Imam Hakim, po tim brojem navedene broje. Isto tako kaže, ukoliko može i lagani komentar ovih riječi, da vas Allah podari, da vam Allah podari džennet. Amin. Odgovor na ovo pitanje, znači ovdje je riječ o hadisu, znači kojeg bilježi Muhaddis Hakim u svom Ustedreku i Taberani u svom Muadžemu. Hadis, u njemu je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Selman minna ahlul bejt, Selman je od nas, od ahlul bejti, od naše porodice, od ahlul bejta, jel? Ovo se, povod ovog kako došlo u hadisu je ono što se desilo prilikom bitke na Hendeku, kako se kod nas kaže, ili Harb al-Ahzab, bitke saveznika, odnosno kada su došli mušici sa drugim plemenima iz Mekke, sa drugim plemenima u dogovoru, jel, i opkolili Meku, ashabi i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i pa su oni, jel, kopali, jel, onaj kanal Hendek, i za svaki, jel, za svaki poslanik sallallahu alejhi ve sellem podijelio, jel, za svaku jel razinu koju treba iskopati određen broj ljudi koliko će kopati taj dio. Pa su muhađiri rekli, kaže, Selman je sa nama, jel, on je od nas. A ensari su rekli, kaže, Selman Farisi, kaže, on je od nas. Pa je, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem presekao to njihovo, jel, razilaženje, kome pripada Selman Farisi, pa je rekao Selman minna ahlul bejt, kaže, Selman je od nas, od ahlul bejta. Što se tiče, znači, ovog rivajeta, za njih kaže Haythami u svoj Međme i Zavajd, kaže da je u njegovom senedu Kathir ibn Abdullah Muzani, znači ravija po imenu Kathir ibn Abdullah Muzani, za kojeg džumhur muhaddisa kaže da je slab. I tako nastavlja dalje, kaže da je ovaj hadis, kaže Imam Tirmizi ga ocijenio da je hasan garib, da je dobar garib, znači stran hadis, ali je dobar. A kaže ostali ravije u hadisu su thiqat, pouzdani, povjerljivi. Međutim, što se tiče, jel, ovog ravije Kathir ibn Abdullah Muzanija, za njeg su muhaddisi rekli sljedeći, kako to Vehebi u svojoj knjizi Mizan, kaže, Ibn Ma'in je rekao za tog ravija lejse biši, da taj ravija nije ništa, znači uzma se o njeg. Također, Šafija i Ebu Davud su rekli za ovog raviju, za Kathira ibn Abdullaha, rekli su da je ruknu min arkan il-kezib, da je temelj od temelja lažljivaca i lažljivosti, znači krivotvorenje, laganja hadisu. Kaže, također Imam Ahmed, kaže, darabe ala hadisi. Imam Ahmed je odbacio njegove hadise, znači hadise u kojima on došao kao ravija. Dare Kutni i drugi učenjaci kažu da je metruk, znači da je ravija koji je ostavljen, čiji su hadisi ostavljeni, apsolutno uzimaju, uopće ni da slabi kao slabi, ni da se sa njim podupiru drugi hadisi. Ebu Hatim kaže, lejse bil metin, kaže, ovaj ravija, kaže, nije pouzdan. Kaže, Nesai, kaže, lejse bi thika, kaže, nije pouzdan. Ibn Hibban kaže da ovaj ravija prenosi od svoga oca, od svoga djeda, kaže, nushaten mevduaten, prenosi primjerak izmišljenih hadisa. Pa tako, jel, na osnovu ovo što sam, jel, dovoljno samo ovo što sam prenio, čak i Ibn Adi, poznati, jel, muhadis, kaže da je
da skoro svi učenjaci hadisa kažu da, da ovaj ravija la yutaba alejhi, da ovaj, da ovaj ravija se kaže ne slijedi, ne uzme se njegove hadise. Znači uglavnom ovi hadisi svi ukazuju na to da u stvari najveći učenjaci hadisa da su ovog raviju optužili i odbacili njegove hadise i optužili ga neki čak da je lažljivac, da ne samo da je, da, da je slab, znači da, da je u hadisu ništa, da je lažljivac, da ima izmišljene hadise i tako dalje. Znači da je najmanju ruku, kao što kaže šejh Albani, da je slab kao ravija. I zbog toga je šejh Albani jel, u svojoj u knjizi kada je ocjenio hadise Daifu Džamija, rekao za ovaj hadis da je Daif Džidda, da je veoma slab hadis. S tim da šejh Albani rekao jel, za ove riječi da se prenosi, da se prenosi od Ali radijallahu anhu, da se ove riječi, znači riječi prenosi od Ali radijallahu, ne da je rekao to poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nego da je to rekao Ali radijallahu anhu, da je rekao za Selmana Farisija, Selman minna ehlul bejt, znači Selman je od nas od ehlul bejta, da su to riječi Ali radijallahu anhu, a ne poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, to se prenosi u Musnedu Firdaus, da je Alija, znači, Alija radno rekao Selman min bejti, vahuva nasihun fetehidhu li nefsik, kaže Selman je od nas i on je, kaže, onaj koji daje savjet, savjetnik i uzmi ga za sebe. Znači, šejh Albani za ovo što se prenosi od Alija radi Allahom da je to vjerodostojno. Znači imajući ovo u vidu, znači može se komodno reći da je ovaj hadis jel, koji se prenosi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je on veoma slab i da nije znači vjerodostojan zbog revavije kojeg smo spomenuli, i pošto je taj hadis jel, veoma slab, znači dokazivanje sa njim i govor, komentarisanje njega i nema osnova, a to što se prenosi od Alije radijallahu anhu, znači šejh Albani je uzeo kao da je vjerodostojno, drugi učenjaci to odbacuju od Alije radijallahu anhu, da to nije vjerodostojno ni od Alije radijallahu anhu, tako da nema potrebe da se komentariše i izlače mudrosti iz ovoga hadisa šta on znači, pošto je veoma slab i neprihvatljiv od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čak i od ashaba, znači upitno od Ali radijallahu anhu da li su ispravne riječi, i da jesu ispravne jel riječi ashaba u određenim stvarima, jer ovo nisu fikski propisi, jel ne mogu biti dokaz protiv nekog drugog ashaba koji je bio na nekom drugom stavu. Ako čak ili da je ovaj hadis da je vjerodostojan, njegov kontekst u kojem se spominje je u pitanju bilo kopanje, znači kanala prilikom odbrane Medine, pa se razišli Lensarije i Muhađir, jel s kim će biti Selman, da li je s ovima ili s onima, pa su ovi rekli Selman je od nas, ovi su rekli Lensarije su rekli od nas, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Selman je od nas od Ehlul Bejta, odnosno da sa njima, sa njihovom skupinom, jel, da kopa dio kanala. Znači u tom kontekstu može razumjeti, kad bi uzeli da je vjerodostojno, znači može se razumjeti da je rečeno za njih da onda je Ehlul Bejta, u smislu da tada u tom momentu kada skopali je trebao pripast u skupinu Ehlul Bejta i da sa njima kopa, jel. A ne u kontekstu, jel, ne u kontekstu da se kaže jel, da je to dokaz u stvari da je Selman Fari jel, od Ehlul Bejta na osnovu hadisa. I čak ako bi jel, uzeli da je vjerodostojno, upitno je dokazivanje s tim da je to stvar, zaista rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, upitno je dokazivanje s tim da se misli na to da je u stvari da on Ehlul Bejta, da pripada porijeklom Ehlul Bejta kao što pripada i žene poslanika sallallahu alejhi ve sellem.